Sve je spremno za održavanje fudbalskog turnira Stevan Ćele Vilotić koji će biti održan 22. put. Na turniru učestvuje 6 ekipa. Ovaj turnir namenjen je igračima do 19 godina. Iz godine u godinu turnir dobija na kvalitetu. Reprezentacija Srbije pokušat će da odbrani titulu osvojenu prošle godine. Prvog dana turnira, sutra 3. septembra, utakmice će biti odigrane na gradskom stadionu i na terenu fudbalskog kluba Bačka. Prvi meč naša selekcije igraće sa vršnjacima Amerike na gradskom stadionu od 17 časova, dok će Izrael i Crna Gora igrati u isto vreme na Bačkoj. Pored Subotice, utakmice će se igrati u Senti, Bačkoj Topoli, Vrbasu i Lovćencu. Baš se vrlo lepo osjećam ovde, bio sam i prošle godine na turniru i nadam se da ćemo ostvariti uspeh kao i prošle godine. Jake su ekipe, ozbiljne, imat ćemo baš tri ozbiljne provere, prva protiv Amerike, kompletni smo i nadamo se da ćemo ostvariti pobedu. Očekuje nas veoma jak turnir ovde u Subotici, sutra igramo u A5 na stadionu Spartaka s Amerikom, nadam se da će se u najboljem svetlu pokazati pred subotičkom publikom, drago mi što sam pozvan i na ukazanom poverenju selektoru Branislavu Nikoliću. Da je turnir u Subotici i okolini dobro organizovan potvrđuje i dolazak ekipa, ali i ove godine se nije svim ekipama koje su želele da učestvuju na turniru nije moglo izaći u susret. Svaka od ovih ekipa ima veliki motiv da bude učesnik jednog ovakvog prestižnog fudbalskog turnira. Ovo najjači turnir u Evropi za ovu uzrasnu kategoriju, omladinski turnir u Evropi najjači, mogli smo da pozovemo mnogo više selekcija nego što su ove godine došle, 6 je neki optimalan broj, imali smo veliko interesovanje. I sa zadovoljstvom ću istaći da po prvi put dolazi selekcija Sjedinjenih Američkih Država na ovaj turnir, što je takođe velika čast. I izneću takođe jedan moj lični stav, to je da se osjećam prvi put onako malo tužno što na ovom turniru više nema Ivice Kajdočija sa nama, osnivača turnira i našeg velikog prijatelja. Na ovaj način želimo da mu se svi zaista zahvalimo za sve što je učinio i ovaj turnir je posvećen i njemu u čast i treba ga negovati, treba ga čuvati. Zahvalio bih se naravno ovde pre svega na terenima i klubovima koji su stupili kako terene za utakmice, tako naravno i za treninge, pošto znamo da 6 reprezentacija, kada su ovde 6 dana, to je skoro 30 treninga i trebala je dobra saradnja i da se oni malo svojih treninga odreknu u korist turnira. Dešavanja sportskih događaja u našem gradu predstavlja lepu i uspešnu sportsku sliku. Naš grad se trudi da sportisti imaju sve što im je potrebno kako bi Subotica otišli sa što lepšim uspomenama. Nama je u interesu da se ovakvi turniri dešavaju kod nas, da se sportska dešavanja da se dešavaju, da mi kao grad možemo da promovišemo sport na jedan dobar način, a kao što i uvek ističem da to nije samo promocija sporta, nego jeste i promocija grada Subotice.